A Sunčica Orašanin je pedantno to sve zapisala i sve izračunala za vas. Sa početak. Ni lak, ni jeftin, a ni brz posao. Otvaranje firme traži i vreme i novac. Prvi korak je registracija na sajtu Agencije za privredne registre i popunjavanje ugovora o osnivanju. Zatim je potrebno u sudu overiti ugovor, a to košta oko 1000 dinara. U banci je neophodno otvoriti račun i uplatiti osnivački kapital, kao i naknade za osnivanje, za objavljivanje osnivačkog akta i taksu za dobijanje registarskog broja. Sve to košta još 8.000 dinara. Onda sledi ponovni odlazak u APR kako bi se firma zavela kao aktivno privredno društvo. Sledeći korak je izrada pečata koja košta od 500 do 2.000 dinara. Za svaku firmu neophodan je i knjigovođa, a njegove usluge koštaju u proseku oko 10.000 dinara mesečno. Zakup prostora može koštati od 100 do nekoliko hiljada evra, a radnici isto toliko. Radnicima je neophodno uplaćivati doprinose za penzijsko i zdravstveno osiguranje. Kada se sve sabere da bi se otvorila firma sa jednim radnikom u malom prostoru, najmanje je potrebno 60.000 dinara i minimum dana provedenih na šalterima.